Ivana Šopić je u programu Uživo napravila grešku u brojkama, a to je odmah osvanulo na društvenim mrežama. Voditeljka Ivana Šopić sinoć je ušla u elitu zbog emisije Pitanje novinara, dok je Đedović razgovarao sa Jovanom Cvijanović o pratiocima na Instagramu, Ivana se ubacila pa napravila lapsus, koji se tiče Jovaninog Instagram profila. Ljubavi, ako te preventivno blokirao, ovog bisera sam ja preporučio, rekao je Đedović. Sad već imaš 300.000 pratilaca. Ma šta te briga, sad već imaš preko 150.000, našerila sa Šopićka. Nakon ovog obaveštenja stranice na Instagramu počeli su da objavljuju prave brojke, a gledaocima je odmah bilo jasno da je u pitanju šala, a ne prenošenje informacija iz spoljnog sveta.